Broj hospitalizovanih na COVID odjeljenjima opšte bolnice u Čačku je u blagom porastu, ali se očekuje da nakon otvaranja specijalne bolnice za rehabilitaciju u Ivanjici kapaciteti budu rasterećeni za oko 20 mesta. Imamo informaciju da će sutra anemija biti otvorena, da ćemo na taj način rasteretiti u znatnoj meri bolnicu, a samim tim i osoblje, da ćemo imati malo bolju tu situaciju što se tiče broja hospitalizovanih, a samim tim da nećemo morati da širimo kapacitete, znači da otvaramo plavu halu, jer to znači, ajde da stavimo materijalne troškove na poslednje mesto, ali i angažovanje, znači većeg broja zaposlenih tamo i rasipanje iz bolnice, iz doma zdravlja, tako da kažem, eto. Trenutno su nam oči uperene u Ivanjicu, odnosno u otvaranje anemije. U Čačku je do sada registrovano oko 7100 građana sa potvrđenim pozitivnim testom na koronavirus. Ovih dana broj pozitivnih testova nešto je veći nego u prethodnom periodu, ali stručnjaci smatraju da neće biti značajnijeg pogoršanja situacije. Imali smo od ponedeljka 118, 109, 105, 109, 82, 98 prvih pregleda, tako da ako posmatramo te cifre, ne vidimo ništa što bi nas zabrinjavalo. Malo zabrinjava ovaj pozitivan izolat, on je juče bio 32%, ranih dana je bio 24, 23, 22, 25. To su neke cifre koje, ja sam i prošli put rekao, traju. Ja se nadam da smo, što kažu, u situaciji da ćemo vrlo uskoro imati ohrabrujuće vesti. Oko 40% stanovništva imalo je kontakt sa virusom, a za sticanje kolektivnog imuniteta, kažu lekari, potrebno je da tokom aprila i maja interesovanje za vakcinaciju bude na zadovoljavajućem nivou. To znači da bi trebalo da se vakciniše od 10 do 15 hiljada ljudi.